Tokom 2020. godine planinarski klub Tara iz Bajine Bašte nije uspeo da realizuje sve planirane aktivnosti zbog poznate epidemiološke situacije, ali je ipak održan veliki broj planinarskih šetnji kako u našem kraju, tako i u regionu. Iako je zimski period, u januaru je izvedeno nekoliko akcija na Tari, u Rači i Višesavi, a par njih bilo je prilagođeno deci. Povodom dana kluba i slave Savindana, planinari su juče izveli šetnju na potezu Crvena stena gradina Višesava, dugu 5,5 km. Ova atraktivna lokacija je u neposrednoj blizini Bajine Bašte, a u šetnji je učestvovalo 20 članova uz poštovanje propisanih epidemioloških mera. Pošto su najavili bili kišu, mi nismo htjeli da se udaljujemo daleko od našeg grada Bajine Bašte, nego smo se izabrali jednu jako interesantnu turu koja kreće od restorana Dve Lipe. Ide grebenom prema Kiku, gdje se nalazi jedno rimsko tvrđenje. Evo, tu smo sad na temeljima njegovim, 80 metara dugo, malo niže je bila jedna crkvica isto iz 5. veka. Jako je to interesantno, možda to nije istorija našeg srpskog naroda, ali je jako interesantno o tome da je ovdje od davnina obitava jako puno ljudi. Jedna od planiranih akcija u 2020. godini bio je i uspon na vrh Olimpa, ali je zbog epidemije odložena za ovu godinu i u klubu se nadaju da će uspjeti da odu u Grčku. U toku je i obnova članarine koja je za mlađe od 18 godina besplatna, a za starije od 18 iznosi 1.500 dinara. Pored toga što obeležavamo slavu kluba Svetog Savu, obeležavamo i 9. godišnjicu osnivanja kluba koja je bila 22. januara 2012. godine. Klub je u prethodnoj godini izveo solidan broj akcija obzirom na kompletnu situaciju. Bili smo čak i u jednoj inostranoj akciji u Bugarskoj, popeli smo treći najviši vrh Balkana, Vihren. Pred nama je nova godina, novi projekti. U proteklom periodu članovi planinarskog kluba Tara pružili su značajan doprinos Crvenom krstu Bajine Bašte kao volonteri, a organizovali su u saradnji sa Sportskim savezom opštine i dan pešačenja na Mitrovcu u kome je učestvovao veliki broj dece. Jedna od njihovih najatraktivnijih usluga vodiča je kanjoning Belim rzavom na Tari u kome se tokom leta oprobao veliki broj turista.